Zbog ledene kiše koje se očekuje sutra ujutro iz sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije upozoravaju da mogu nastati problemi u odvijanju saobraćaja, snabdevanju električnom energijom, povredama pešaka, lomljenju grana i drveća u parkovima i zaleđivanju antena, TV i radiopredajnika. Građani treba da se prilagode najavljenoj situaciji da bez potrebe ne izlaze na ulici ili preduzimaju nepotrebna putovanja kolima. U preduzeću Novi Pazar Put spremno dočekuju ledenu kišu. Pa vidite, kada je ledena kiša u pitanju, problem je bez obzira isti, da li u ravnici ili u brdovitim predelima, jer formira se ledena kora koja je opasna za sve učesnike u saobraćaju, a pogotovo i isto tako i za naša sredstva koje rade na održavanju puta. Znači i naši vozači, oni prvi prolaze ili prolaze nakon za vreme padavina ili nakon padavina da odrade taj deo svojih obaveza, to je da se spreči formiranje ledene kore na kolovozu ili da se u što kraćem roku otklone ledena kora sa asfaltnog kolovoza. A kada je u pitanju ponašanje vozača kod ovakvih vremenskih prilika, putari savjetuju. Zato je najbolje i preporuka je da u momentu nastanka pojave ledene kiše, padavina ledene kiše, da se parkira auto na prvo proširenje i se sačeka dok se ne izvrše određene intervencije. S tim što svi učesnici u saobraćaju moraju imati odgovarajuću opremu, znači zimske gume, ali najbolje je da vozači ne polaze na put bez preke potrebe. Dodajmo još da je obavezno poštovanje vertikalne saobraćajne signalizacije preko koje putari šalju upozorenje vozačima kako na putevima, tako i na gradskim ulicama.